Srbi ovog leta prave transfere karijere. Krećemo od mladog Vasilija Kostova koji se povezuje sa šampionom Premier lige, Arsenalom. Dušan Vlahović napušta Juventusa kao potencijalne destinacije, pominju se Barcelona, Bayern München, Inter i Milan. Filip Kostić je također blizu odlaska iz Juventusa. Zainteresovani su Crvena zvezda, Olympiakos, Cagliari, Parma i Genova. Andrej Ilić je blizu Premier lige, a najveće interesovanje su pokazali Coventry i Nottingham Forest. Aleksandar Stanković iza sebe ima fantastičnu sezonu i gotovo sigurno će menjati klub. Inter ima pravo otkupa, dok ga prate Atletico Madrid, Newcastle i Brentford. Ognjen Ugrešić se nalazi na meti klubova iz serije A. Đorđe Petrović se povezivao sa Liverpoolom kao potencijalna zamena za Alisona, ali trenutno je taj transfer daleko od realizacije. Petar Stanić, najbolji strelac Lige Evrope, trenutno je na radaru mnogobrojnih klubova. Najkonkretniji Olympiakosa ističe se Real Betis, Sevilla i AZ Alkmaar. Paris Saint-Germain je pokazao interesovanje za talentovanog Adema Avdića. Koji transfer biste najviše voljeli da vidite ovog leta?